Naučni centar za strateške međunarodne studije, CSIS, sa sedištem u Vašingtonu zaključio je da je severnokorejska raketa Hwasong-18 testirana u julu skoro tačna kopija jedne od ruskih balističkih projektila sposobne da zaobiđu američki sistem protivraketne odbrane, prenosi NBC News. Kako naglašava dopisnik kanala, ovakvi nalazi sugerišu da su veze Moskve i Pjongjanga dostigle alarmantan nivo. Jedan istraživački centar je u nedavnom izveštaju, koji je prvenstveno stavljen na raspolaganje NBC-u, zaključio da je balistička raketa koju je severnokorejski režim lansirao 12. jula, vrlo verovatno rezultat tehnološke saradnje Pjongjanga sa Rusijom. Nova raketa predstavlja veliki tehnološki prodor za Severnu Koreju i značajno povećava nivo pretnje koju predstavlja ta zemlja. Nova severnokorejska raketa, koja je testirana 12. jula po izgledu i putanji leta, gotovo identična jednoj od ruskih raketa sposobna da zaobiđe američke sisteme protivraketne odbrane i isporuči nekoliko bojevih glava odjednom na drugu stranu Tihog okeana i dalje širom kopna Sjedinjenih Država sve do glavnog grada Vašingtona. Dakle, govorimo o veoma ozbiljnom prodoru, zbog čega i južnokorejski obaveštajci sada također izražavaju ozbiljnu zabrinutost. Informaciju potvrđuju i zvaničnici američke vlade. Ako je ova raketa zaista rezultat tehnološke saradnje sa Rusijom, a dokazi u prilog ovoj verziji koju ste upravo izneli su prilično teški, što ovo govori o trenutnom nivou odnosa između Severne Koreje i Rusije. Veza je bliska već neko vreme, ali ovi testovi su otkrili mnogo novih dokaza, kaže Andrea Mitchell, viši dopisnik NBC News za međunarodne odnose. Prvo je šef ruskog ministarstva odbrane Sergej Šojgu održao sastanak u Pjongjangu sa Kim Jong-unom samo dve nedelje nakon probnog lansiranja 25. jula. Sastanak je održan u okviru daljeg jačanja veza između zemalja. Posle sastanka sa Šojgom, Kim Jong-un je dao zvaničnu izjavu o partnerstvu sa Vladimirom Putinom. Ispostavilo se da su veze postale mnogo bliže, ali sve navedeno dešava se kršenjem sankcija Ujedinjenih nacija.